Srijeda, standardna rezervisana za gosti iz naše opštine. Tim povodom naš gost ovog jutra, gospodin Marko Perućica, šef kabineta predsjednika opštine. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Dobro jutro od mene. Evo odmah da krenemo s aktualnim temama. Za sutra je najavljena sjednica Skupštine opštine. Koje dnevne tačke će biti na redu? Jeste, sutra je 8. po redu sjednica Skupštine opštine Nikšić. Na dnevnom redu se nalazi 22 tačke. Prva tačka dnevnog reda je izvještaj o radu predsjednika opštine i organa i službi za 2021. godinu. Pored tog izvještaja tu su i odluke koje se tiču socijalnog staranja, odluke o ustupanju poslovnog prostora u vlasništvu opštine, javnoj ustanovi biblioteka Njegoš, tu su još odluke o izmjenama i odluke o osnivanju turističke organizacije Nikšić, odluka o povjeravanju poslova vodovodu i kanalizacije između opštine Nikšić i vodovoda i kanalizacije, kao i izvještaj o radu naših javnih preduzeća i javnih ustanova, a na kraju je svakako tačka izbor imenovanja. Eto, za početak da nam kažete koliko ste zadovoljni radom organa lokalne uprave i naravno finansijskom poslovanju naše opštine. Pa možemo istaći da smo u suštini zadovoljni kako su organi lokalne uprave i službe u prethodnom periodu obavljali svoj posao. Kao što znate, nova lokalna uprava na čelu sa predsjednikom Kovačevićem je preuzela rukovođenje opštinom Nikšić 10. maja prethodne godine. Za nepuno 8 mjeseci 2021. godine možemo reći da su organi lokalne uprave i službe odgovorili svojim zadacima, da su poslovi odgovorno, na vrijeme, blagovremeno odrađivani, da se radilo na tome da se opština Nikšić dovede na nivo jednog subjekta koji treba da odgovori potrebama građana, da bude ono suštini što jeste, na prvi mjesto sami servis naših građana. Evo, čuli smo da ste zadovoljni kako je funkcionisalo i kako funkcioniše naša opština. Šta bi u vašem radu najviše istakli, odnosno šta bi najviše ovako opomenuli, gdje ste najviše ostvarili uspjeh? Pa, spomenut ću da smo na 10. maj, kada je predsjednik Kovačević izabran, na računu opštine zatekli samo, nažalost, 1,5 milijuna eura. Moram napomenuti radi naših sugrađana da je 10. maja prethodnih godina na računu opštine Nikšić bilo sredstava između 4 i 5 milijuna eura. Možete zamisliti kakvom momentu smo preuzeli rukovođenje opštine i sa kojim velikim problemom kada je financijska situacija bila smo preuzeli opštinu. Međutim, sa racionalizacijom troškova, sa štednjom, sa rekordnom naplatom prihoda u 2021. godini, uspjeli smo da sve obaveze opštine Nikšić redovno servisiramo, sve zarade, sve obaveze i na kraju godine, da godinu kalendarsku završimo sa svim izbjernim obavezama i sa stanjem na računu od 6,7 miliona eura. To je jasna, jasna je onda politika nove lokalne samouprave. Kapitalni projekti su u planu. Šta će to značiti za naš grad i da li se već počelo sa realizacijom pojedinih? Pa jest, brojni kapitalni projekti će se realizovati tokom ove godine u našoj opštini. Mi smo kao odgovorna lokalna uprava aplicirali kroz kapitalni budžet Crne Gore za veliki broj projekata. Kao najbitnije navešću nastavak puta, rekonstrukcije puta za Župu, nastavak bulevara 13. jul, izgradnja puta Maočić i Velimlje, izgradnja filološkog fakulteta u Nikšiću, izgradnja doma digitalne revolucije i mnoge druge projekte na državnom nivou. Pored toga, sporazumom sa gradom Beogradom, od kojeg smo dobili tim sporazumom 2 miliona eura, idemo u rekonstrukciju ulice Široke u mjesnoj zajednici Dragova Luka, idemo u izgradnju rekonstrukciju ulice Živka Nikolića, poboljšat ćemo putnu infrastrukturu gdje je to još potrebno, a sa opštinskog nivoa opredijelili smo značajna sredstva za uređenje gradskih kvartova, uređenje ulica, izgradnju novih trotoara i poboljšanje vodovodne infrastrukture u našoj opštini. Sve zajedno moram istaći da se projekti koji će se realizovati u ovoj godini kreću oko 15 do 17 miliona eura. To je svakako, vaš odgovor se nadovezuje na moje naredno pitanje, odnosno pitanje naših sugrađana, da li će sve ulice biti asfaltirane samim tim i trotoari sređeni, da kažemo, sređena taj dio infrastrukture? Pa evo, već smo prethodne godine, kada smo preuzeli upravljanje opštinom, krenuli u realizaciju poboljšanja putne infrastrukture u više mjesnih zajednica. Tako smo u mjesnoj zajednici Kličevo, Dragova Luka, Rubeža, Vidrovan, Rastoci, Ozorneći odradili ono koliko se moglo prošle godine, em zbog vremenskih prilika, em zbog finansijskog stanja.
Taj posao smo nastavili sa prvim lijepim danima ove godine, pa smo tako ovih dana u mjesnoj zajednici Dragova Luka odradili gotovo sve ulice na koje su imali podnijete zahtjeve od strane naših građana. Moram misleći da je lokalna uprava se prema zahtjevima građana odnosi na način da građani podnese zahtjev opštini Nikšić za uređenje ulice u određenoj mjesnoj zajednici. Mi taj zahtjev primimo, provjerimo da li je imovinski ulica riješena, da li je to naše vlasništvo ili državno, ukoliko je privatno vlasništvo, mi tražimo od građana na koga se vodi da prevede ulicu na opštinu, da nam da ovlašćenje da možemo da radimo, da ne bi sutra imali neželjene sudske postupke da smo radili. U tom pravcu ovih dana završavamo već mjesto zajednicu Dragova Luka i čini mi se gotovo svi će biti zahtjevi realizovani i mogu reći da su reakcije građana i više nego pozitivne, da građani praktično nisu vjerovali da može za tako kratko vrijeme podnošenja zahtjeva da dođe do realizacije i da njihova ulica zaista bude asfaltirana. Tim činom smo pokazali da asfaltiranje nije samo kao što je ranije bilo predizborna aktivnost, nego želimo da asfaltiranje bude svakodnevno kad možemo da izađemo u susret shodno svojim financijskim mogućnostima. Kada završimo ovih dana u Dragu Luku, radove, mašine selimo u mjesnu zajednici Župa, tako da mještani Župe mogu da očekuju vrlo brzo radove u svom kraju. Onda vas moramo samo još pitati koliko sugrađani moraju čekati kada podnesu zahtjev našoj opštini za asfaltiranje ulice? Kako ide procedura? Procedura je sljedeća. Znači, građani se obrati zahtjevom opštini za asfaltiranje ulice u svojoj mjesnoj zajednici. Mi zahtjeve sortiramo, znati sami da ne možemo istovremeno raditi na više lokacija. Mi bi voljeli da imamo mogućnosti što tiče mehanizacija i finansijskih sredstava da istovremeno u više mjesnih zajednica izvodimo radove. Međutim, ograničeni smo resursima, pa se trudimo da svaki dan, kada je vremenske prilike dozvoljavaju, da izađemo u susret našim sugrađanima i da radimo na terenu. Tako smo s prvim danima, marta, već vidjeli da vremenske prilike dozvoljavaju asfaltiranje, to je temperatura gdje se može asfaltirati i krenuli smo u realizaciju radova. Brojni su zahtjevi građana iz svih mjesnih zajednica, mogu reći građani, i svi očekuju da upravo kod njih budemo, da oni budu prioritet. Tako je. Ali samo malo strpljenja, doćemo do svih, rekli smo da ćemo se truditi da za prvi mandat da stignemo do svih i da asfalt više ne bude nešto što je privilegija ili predizborno obećanje, nego normalno redovna aktivnost lokalne uprave. U lokalne uprave u korist naših sugrađana, naravno, kao što bi trebalo da bude. Znači, gledaoci i sugrađani su upoznati da iz srijede u srijedu neko ispred opštine dolazi i gostuje u našem jutarnjem programu i na taj način imate i komunikaciju sa građanima, tako što oni šalju pitanje i zahtjeve nama, a vi odgovarate srijedom ujutro, a imate i komunikaciju direktno. Mogu da posjete zgradu opštine, da podnesu zahtjev, da postavljaju pitanja. Jedna lijepa komunikacija sa našim sugrađanima koja daje rezultate. Pa jest. Dolaskom predsjednika Kovačevića na čelo opštine Nikšić mnogo toga se promijenilo. Prije svega, predsjednik Kovačević je doveo toga opštinu da građanin bude u središtu dešavanja. Da opština bude ono što zaista treba da bude, servis svojih građana. I upravo iz tog razloga smo otvorili vrata kabineta predsjednika za sve građane koji žele primiti. Tako smo u prethodnoj godini predsjednik i mi kao njegovi najbliži saradnici za 8 mjeseci prethodne godine primili više od 1000 građana. U direktnoj komunikaciji sa građanima čujemo njihove probleme, zahtjeve, molbe. Znači, i onda imamo jasnu situaciju šta je muči naše građane. Tako ćemo nastaviti u narednom periodu. Opština će biti ono što treba da bude, servis građana i tu za građane. A sa kojim problemima se najčešće javljaju sugrađani? Pa naši sugrađani najviše problema ističu kada je u pitanju putna infrastruktura, vodovodna i kanalizaciona mreža. A od ličnih zahtjeva u neposrednom razgovoru, tu je kod mlađe populacije, nažalost, velika nezaposlenost, nedostatak radnih mjesta. Tu su i teške materijalne situacije određenog broja naših sugrađana i drugi zahtjevi koji se tiču neriješenih imovinskih odnosa i slično. Koliko možete tu odgovoriti na njihove zahtjeve? Pa trudimo se maksimalno što možemo da izađemo u susret našim sugrađanima. Gdje možemo promptno i odmah da reagujemo, mi to odradimo. Znači, pošaljemo ekipe na teren, vidimo šta možemo da završimo, dok u nekim slučajevima ne možemo odmah da izađemo s pozitivnim odgovorom naših sugrađanima kada je pitanje, na primjer, zapošljavanje. Ali i u tom pravcu lokalna uprava opštine Nikšić
se trudi da promijeni ambijent našeg grada kada je pitanje zapošljavanja. Pa skoro svakodnevno mogu reći da imamo razgovore sa brojnim investitorima zainteresovanim koji žele da pokrenu biznis u našem gradu. I upravo u tom pravcu očekujemo da i ova, a pogotovo i naredna godina, budu jedan pravi novi moment kad se tiče otvaranja novih radnih mjesta. Napomenut ću vas da očekujem uskoro i otvaranje doma za starih u Nikšiću, gdje će biti potrebno, zavisno od apliciranja za smještaj u domu za stare, još 80 novih radnih mjesta gdje naši sugrađani mogu očekivati svoje zapošljavanje. Imamo i projekat elektroprivrede Solari, najavljeno otvaranje i reciklažnog centra, sve su to veliki projekti koji, nadamo se, pored toga što će rješavati probleme u našem gradu, riješit će i probleme zaposlenosti i jednog dijela naših mladih sugrađana. Slijedi usvajanje niza odluka o kojima će se poboljšati ukupan ambijent u opštini i status građana. Eto, to ste negdje i rekli kroz cijelu priču. Svakako utječe i na status naših sugrađana. Ono što interesuje naše sugrađane i sugrađanke jeste koliko vodite računa o mladima i šta ćete po tom pitanju raditi, odnosno da li će biti neki projekti za posticanje i zapošljavanje mladih i opšte angažovanje mladih i njihovo uposlenje. Veliki akcenat opština Nikšić dava upravo na mlade ljude. Kroz razne projekte, kroz razne inicijative podržavamo naše mlade ljude. Mi smo svjesni problema koje imamo u našem gradu da veliki broj mladih ljudi traži zaposlenje. I u tom pravcu nastojimo da pomognemo mladim ljudima kroz razne segmente. Da li je to posticaj preduzetništva njihov, kroz projekte preduzetništva, da li je to kroz podršku kao NNV organizacijama, da li je to kao podrška individualnim pojedincima, da naši mladi ljudi prije svega ostanu u našem gradu, da tu rade, da tu zasnivaju porodicu i da privređuju i da prinose opštini Nikšić. Svakako je veliki broj odliva našeg stanovništva, ne samo u, da kažemo, Podgoricu kao centar naše države, nego i u regionu. Po tom pitanju, da li imate statistiku, podatke? Pa tačan broj nemam koliko naših mladih ljudi radi u drugim gradovima, ali složit ćemo se da je to veliki broj. Mi ćemo se truditi svakako da taj broj barem ostane na tom nivou koji je sada, da više se ne povećava, što možemo da uradimo kroz otvaranje novih radnih mjesta, jer ukoliko imamo nova radna mjesta u našoj opštini, mladi ljudi će i ostajati raditi u našem gradu. Pored ovog doma za stare i brojni investitori, kao što sam rekao, su zainteresovani da pokreću i očekujemo vrlo brzo da ozbiljne kompanije sa svjetskim renomeom otvore svoje objekte u našem gradu gdje bi 10 slobodnih radnih mjesta bilo upravo za naše sugrađane i za mlade ljudi. Eto, jedan od investitora čija se odluka i dogovor sa vama svakako čeka narednih dana, holandski investitor, vezano za veliku problematiku koja je ovih dana se opet aktivirala, deponija Mislav Do. Jeste. Pa je, jedan od prvih problema koji je sačekao novo rukovodstvo lokalne uprave je bila upravo deponija Mislav Do. Deponija Mislav Do u suštini nije deponija. To je jedno divlje smetlište, neuređeno, koje tako funkcioniše skoro dvije decenije. Od 2003. godine. Jest, znači skoro dvije decenije ima Nikšić taj problem sa odlaganjem smeća i nerešavanja pitanja deponije. Kao odgovorna lokalna uprava. I to pitanje smo na početku svog mandata odmah uzeli u razmatranje i krenuli u pravcu trajnog rešavanja odlaganja otpada u našem gradu. Pa smo tako zajedno u saradnji sa Ministarstvom ekologije, urbanizma i prostornog planiranja Crne Gore došli do zaključka da je potrebno da se uradi regionalni reciklažni centar sa sjedištem upravo u opštini Nikšić, gdje bi na jedan dugoročan i trajan način riješili pitanje odlaganja smeća za 8 opština iz naše države. A dok se to ne uradi, mi ćemo imati ove probleme koji, nažalost, prate i ovih dana. Znate sami da je za vikend opet počela da gori deponija Mislav Do. Mi se trudimo koliko i u našoj mogućnosti da se to ugasi. Sami znate da se to ne može ugasiti vodom, da je tu potrebno sipanje. Vidjet ćemo narednih dana da li je moguće i dalje odvoziti smeće na toj deponiji ili ćemo morati naći neku privremenu lokaciju dok ne riješimo pitanje deponije Mislav Do. Jasno, eto da još jednom kažemo da je najveći povod vašeg gostovanja ovog jutra bila zakazana sjednica koja je za sutra zakazana u 10 sati na kojoj će se razmatrati predlozi svih preduzeća koji su u sklopu opštine Nikšić, svih sekretarijata, izvještaj za prethodnu godinu, šta je
šta ste zatekli, koliko ste uspjeli da uradite i šta ćete raditi u tekućoj godini sve. Tako je. Pa, sutrašnja sjednica će sigurno bilježiti izvještaj o radu predsjednika opštine Nikšić za 21. godinu i organa lokalne uprave i službi. Dolaskom na čelu opštine gospodina Marka Kovačića za predsjednika opštine unaprijeđen je rad svih organa i službi. Kao što sam prije istakao, građanin kao nosilac suvereniteta po Ustavu Crne Gore je u radu lokalne uprave Nikšić stavljen na prvo mjesto. Dok kod rada samih organa i službi opštine Nikšić nisu to više rukovodioci, kao što je bila praksa ranije, već neposredni izvršioci, službenici i namještenici koji neposredno rade sa samim građanima svakodnevno. Znači, akcenat je stavljen na građanina kao nekog za koga opština Nikšić treba da bude servis, znači građanima je po prvi put omogućeno, znači za razliku od prethodnih rukovodstava opštine Nikšić, da neposredno dođe u opštinu Nikšić da bude primljen od predsjednika ili njegovih najbližih saradnika, da iznese svoj problem i da mu se krene u rešavanje tog njegovog problema. Također, osjeća se druga atmosfera u opštini, to će svi saglasni da je dolaskom na čelo opštine gospodina Kovačevića promijenjen sami ambijent u radu. Službenici i namještenici koji izvršavaju radne zadatke su više nego zadovoljni odnosom koji prije svega predsjednik ima prema njima, a onda i prema poslu koji obavljaju. Evo, svakako čuli smo u vašem gostovanju jutros da ste tu uvijek za naše sugrađane i da to treba da bude jedna dobra i redovna praksa u narednom periodu, ali ono što također moramo pomenuti jeste vaša podrška poljoprivrednim proizvođačima. Nešto više o tome, da li to znači da ćemo u narednom periodu imati i tu mogućnost za neka nova radna mjesta i da kažemo o poboljšavanju njihove situacije? Pa upravo, u tom pravcu smo prekjuče u ponedjeljak imali posjetu pomoćnika ministra poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede, odnosno generalnog direktora direktorata, kako se to sada zove, gospodina Vladislava Bojevića, opštine Nikšić, na sastanku sa predsjednikom opštine. Dogovoreno je da kancelarija za plaćanje, koja pripada upravo tom ministarstvu i tom direktoratu na čijem čelu je gospodin Bojević, otvori jednu od kancelarija upravo u našoj opštini. U tom pravcu istakli smo naravno zainteresovanost za otvaranje takve jedne kancelarije i kao opština ćemo učiniti sve. A to se odnosi prije svega na obezbeđivanje adekvatnog prostora za otvaranje te kancelarije sa svim pripadajućim segmentima koji je potreban da ima, kao što je parking, odgovarajuća površina i sve to, da izađemo u susret ministarstvu kako bi jedna od kancelarija Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede za plaćanja, a koja se odnosi najviše na projekte IPARD, se otvorila u Nikšiću, a samim tim je otvorila nova radna mjesta kao što ste inače. Koliko je, da kažemo, će to pomoći našim proizvođačima? Pa olakšati njihov rad? Pa pomoć je svakako, jer vidite, sad su svi usmjereni da moraju da odu za sve te savjete, instrukcije, podršku, pomoć, pitanja, sugestije u Podgoricu. Kada bude otvorena kancelarija u Nikšiću, naši poljoprivredni proizvođači će imati u svome gradu kancelariju gdje će moći da se obrate, dobiju ove instrukcije kako da apliciraju za određene projekte, dobiju podršku, savjet, sve što im je potrebno kako bi nastavili uspješno se bave svojom poljoprivrednom proizvodnjom. Mnogo ćete olakšati svakako našim poljoprivrednicima. Hvala vam puno za vrijeme izdvojeno za jutarnji program i što ste tu za naše građane u svakom momentu. Hvala vam. Hvala vam.